Izložba radova studenata i studentica Akademije likovnih umjetnosti iz Zagreba pod nazivom Perspektive budućnosti u galeriji Varaždinskog HDLU-a pruža posjetiteljima uvid u svježe i inovativne umjetničke pristupe razmišljanju o umjetnosti. Pokušali smo odabrati neke najbolje radove studenata prema odabiru profesora svakog odsjeka. Ti radovi nisam ih ja birao, ja sam zamolio kolegicu, prodekanicu Maju Rožman da prema nekom ključu najboljih ili nagrađivanih studentskih radova ili po odabiru profesora koji trenutno odaberu nekog ili izdvoje nekog od studenata kao neki perspektivan rad i studenta da to izložimo. S obzirom da sam ja bio đak te akademije i s obzirom da je Alen bio moj učenik i da sam s Alenom skupa radio jedno vrijeme, onda smo u korespondenciji jednostavno odlučili da bi bilo dobro da studenti akademije imaju ovdje izložbu i evo, priličili smo ovu izložbu, to je 7 studenata akademije koji momentalno izlažu svoje radove i to su studenti koji su nagrađeni bili prošle godine na Akademiji likovnih umjetnosti. Na izložbi se predstavlja svih 6 odsjeka na Akademiji. Imamo po jednog studenta sa svakog odsjeka, osim odsjek za animirani film i nove medije, tamo imamo 2 jer je animirani film i novi mediji pa smo 2 i odsjek za konzerviranje i restauriranje umjetnina gdje smo zapravo predstavili plakat obzirom da se tamo rade projekti, neki umjetničko-znanstvena istraživanja i jedan video koji ima 2 svoja dijela, gdje smo imali prvo neka istraživanja na Meštrovićevom paviljonu, a onda i jedan performans sa ovim klincima koji su tamo šarali po tom objektu i koji su nam zapravo stvorili neki konzervatorsko-restauratorski problem, ali i jedan društveni problem. Adanela Peharda iz Varaždina studentica je prve godine diplomskog studija animirani film i novi mediji. Na izložbi se predstavlja svojim kratkometražnim animiranim filmom Fish One. Radila sam ga u klasičnoj 2D animaciji, digitalna je animacija i ne znam, ono po čemu je on poseban je više sama tematika. Fokusirala sam se na humor i znači radi se o ribici koja je na psihoterapiji i ona govori o svojim problemima, a psihijatar ju ne shvaća ozbiljno nego na sve njezine probleme. On odgovara sa čistim forama i uopće zanemaruje njezin stvarni problem. On je opterećen za svojim fizičkim izgledom i htjela sam na taj način prikazati nju kao simbol današnjih mladih i društva koji ne shvaća ozbiljno te neke probleme. Adanela je od malih nogu zaljubljena u animirani film. Ja se od uvijek jako volim baviti animiranim filmom. Još kao mala sam išla na Vanimu, na školu animiranog filma u Varaždinu i od uvijek gledam jako puno animiranih filmova i jednostavno to je jedino bilo baš ono što me stvarno zanima. Likovnu akademiju nije bilo jednostavno upisati. Bilo je jako teško jer prijemni sami jako dugo traju, to su 3 dana po nekoliko sati i sve moguće vrste različitih testova se mora proći, ali mislila sam na početku da neće dobro ispasti jer je stvarno naporno, ali eto, ipak je ispalo kako treba. Adanela će jednog dana možda postati članica Hrvatskog društva likovnih umjetnika. Varaždinski HDLU i ove se godine pomladio novim članovima. Ima prinova dosta, ove godine smo prihvatili 7 novih članova. Svake godine raspisujemo natječaj, novi članovi su uglavnom sa završenom Akademijom likovnih umjetnosti, ali ima i nekih amatera. S time da nam je intencija da bude to strukovna udruga i da uglavnom struka prevladava.